Podgoričanin Vlatko Rašović, bivši vozač i šef kurirske službe Atlas Grupe, pristao je da bude svjedok saradnik u postupcima koji se vode protiv njegovog nekadašnjeg šefa, odbjeglog biznismena Duška Kneževića. To tvrdi izvor naše televizije koji je dobro upućen u istrage koje specijalno tužilaštvo vodi protiv Kneževića i članova njegove kriminalne grupe, a koji se terete da su počinili malverzacije teške pola milijarde eura. Naš sagovornik dodaje da je Rašović tužiocima detaljno ispričao sve o malverzacijama Kneževića, o kojima mnogo zna jer je po sopstvenom priznanju i sam u njima učestvovao. Nakon tog iskaza, specijalno tužilaštvo je nedavno predložilo Višem sudu da mu dodijeli status svjedoka saradnika u za sada dva predmeta. U jednom slučaju mu je prije nekoliko dana potvrđen status, dok o drugom Viši sud tek treba da odluči. Na osnovu njegovog priznanja i drugih radnji istražitelji su došli do brojnih materijalnih dokaza, među kojima je i notes u kojem je Knežević vodio evidenciju kome je dao i kome namjerava dati novac. Istražitelji ne sumnjaju u njegov iskaz jer je upravo on, kako priznaje, bio zadužen za dostavljanje keša. Rašović je, podsjetimo, hapšen krajem septembra 2017. godine kada je specijalno tužilaštvo pokrenulo istragu o pranju novca. U istoj akciji uhapšeno je još 5 vozača Atlas Grupe. U nastavku istrage za pomaganje u pranju tog novca osumnjičen je i bivši gradonačelnik Podgorice Slavoljub Stjepović nakon što je Knežević objavio snimak koji je pokrenuo aferu Koverta. Prema tvrdnjama našeg sagovornika, cijela afera možda će uskoro dobiti naziv knjiga ako tužilaštvo objelodani ko je sve i na koji način dobijao sumnjiv novac od Kneževića.